Ujutro umjereno do pretežno oblačno, na jugu vedro. Tokom dana promjenljivo do pretežno oblačno, povremeno sa sunčanim periodima i nekoliko stepeni manje u odnosu na prethodni period, ali i dalje toplo. Najviša dnevna temperatura vazduha danas je bila u intervalu od 8 do 13 stepeni, dok će sutra biti od 8 do 11. U utorak ujutru pretežno oblačno u većini krajeva. Tokom dana i dalje oblačno i suvo, toplo i povremeno sa sunčanim periodima. U toku noći na srijedu sa kišom, temperatura vazduha od 8 do 14 stepeni. U srijedu jutro umjereno do pretežno oblačno u većini krajeva. Na sjeverozapadu slaba kiša. Tokom dana i dalje promjenljivo oblačno, toplo i povremeno sa sunčanim periodima. Temperatura vazduha od 8 do 14 stepeni. U četvrtak jutro pretežno do potpuno oblačno u većini krajeva, u sjevernim predjelima uz padavine. Poslije podnje uz postepen prestanak padavina. Temperatura vazduha od 3 do 8 stepeni Celzijusovih.